Ma nema to veze. Mislim, ne, to prvi put čujem sad. Da to prvi krivične prijave, to su. Ba, prvi put čujem, pa te krivične prijave protiv Mirka Marjanovića. Dobro, ali to su švajcarske vlasti prosto. Ma nema veze, pa on je bio čovjek koji je radio, koji je imao svoju veliku firmu koju je vodio i tako dalje, nema veze. On nije imao nikakav procenat od prodaje. Ma nikakve, pa niko od nas nije imao procenat od prodaje. Apsolutno niko. Potvrda tome, kada kažem da sam bio veoma ponosan na taj period. U Partizanu niko nije pritvoren nikada. Nije nikad priveden niko bio. Niko nije bio procesuiran. Niko nije bio tužen i niko nije bio osuđen. Procenat lično za sebe od prodaje. Niko nikada. Ali recimo, ako Current Trade agencija uzima procenat od 7 do 10%. Ne, mislim da nije. Ko vam je rekao to? Ja mislim da je bio mnogo manji. Postoje zvanični podaci, 10% uzeli za... Manje, zavisi od to, mislim, zavisi... Dobro, za Spasića je bilo 7%, to ste vi pregovarali. Da, ne mogu se sjetiti, ali ja sad direktno, ali ne znam da li bi moguće 7%, uzima se i do 15%, zavisi od visine sume transfera. Ali ja mislim da je bila relativno mala suma. I ukoliko, recimo, Aleksandar Radović, koji je tada na čelu Komisije za ispitivanje zloupotreba, javno kaže da vi i Zečević imate direktne veze sa tom agencijom, logično da se i povežu da vi na taj način zapravo uzimate procenat. Nema veze, pa Zečević je bio profesionalac u klubu, pa Zečević je imao svoju platu, Zečević je imao svoje premije, mislim od kluba, prema tome šta znaš kako može da uzima.